Festival JazzHR i Stakoja. 33 godine već egzistira pod organizacijom Gradsko duše skladatelja i promovira prvotno, dakle, u fokusu je hrvatsko jazz skladateljstvo i generalno jazz glazbenici u Hrvatskoj. Na taj način podržavamo našu zapravo bogatu jazz scenu. Imamo u svojoj godišnjem svojom programu, imamo jesenski prvotni festival te sezonu. I eto, naravno, s obzirom da sam ja nekako dio te scene, sam osjetila šta je možda potrebno i što bi bilo zapravo idealno kada bi ova platforma postala, a to je stvarno jedan više od standard za predstavljanje novih albuma, nove glazbe. Ono što je zapravo najbitnije, da nova glazba živi za života ovih kompozitora, ne kad neće biti pokojni. Tako da zapravo koncept festivala da promoviramo nove izdanje. Pozornici su zajedno tri velika orkestra, jazz orkestra, tri javna radio televizijska servisa. To je jazz orkestra Hrvatske radio televizije, jazz orkestra Big Band radio televizije Srbije i Big Band radio televizije Slovenije. I prva zajednička proba sva tri orkestra se dešava u ponedjeljak u Beogradu. I već u utorak je koncert. Znači jedna proba i to je to. Dvije je proba. Da, mislim, to tako izgleda. Zbog toga je vrlo bitna ta priprema prije, jer svako od nas koji vodi svoj kućni orkestar, u mom slučaju to je orkestra HRT-a, ja radim pripremu tog orkestra i pripremam ga za susret sva tri big benda kad će maestro Zigi Feigl preuzeti